U okviru šestog kola opštinske lige odigranom proteklog vikenda omladinski fudbalski klub Kopaoni 1931 zabeležio je ubedljivu pobedu na gostujućem terenu u Aleksandrovačkoj Subotici. Bruski fudbaleri savladali su domaću ekipu Baštovan rezultatom 8:0. U narednom sedmom kolu ljubitelje fudbala u Brusu očekuje gradski derbi i borba za prvo mesto, ističe predsednik OFK Kopaoni 1931 Milan Burgić. Da, protekli vikend igrali smo u župskom selu Subotica, igrali smo protiv Baštovana, pobedili smo 8:0. Odigrali smo šesto kolo, sad je sedmo kolo i to je kraj jesenjeg dela prvenstva. Imamo lokalni derbi sa našim starim bratom FK Kopaonikom. Očekujemo pobedu, jer imamo kvalitet, kod nas su igrači koji su igrali zonski rang takmičenja. Treniramo vredno i do sada nismo primili ni jedan gol u tom takmičenju, znate, sa pravom očekujemo ubedljivu pobedu. Inače smo ubedljivo prvi sa svih pobedama i bez primljenog gola. Fair play liga mlađih kategorija Rasinskog okruga u kojoj je i OFK Kopaonik igra se od 30. septembra tekuće godine. U petak 9. novembra Brusjani su domaćini vršnjacima iz Aleksandrovca, Kruševca, Čičevca i Paraćina, ističe Burgić. OFK Kopaonik organizuje Fair play ligu i domaćinje ostalim klubovima, između ostalog Orlićima iz Aleksandrovca, Duelu iz Kruševca, Pro Sokera iz Kruševca, Libero iz Kruševca, Morava Ćićevac i ti klubovi drugi, da se setim samo još nekog, škola fudbala Kruševac, fudbalski klub Vuk Paraćin. Liga mlađih kategorija OFK Kopaonika igra od 30. septembra Fair Play ligu, gde se takmičimo sa klubovima iz Rasinskog okruga, gde se takmiče ekipe između ostalog iz Aleksandrovca, Brusa i Kruševca. Pa svake nedelje je neko domaćin. Ove nedelje je Aleksandrovac, sledeće je Kruševac, pa je Ćićevac, pa je Paraćin. Znači 9. novembra u 9 časova je domaćin OFK Kopaonika i očekujemo 30 ekipa iz Rasinskog okruga, gde će dečica na našem terenu da se druže, da igraju i da naprave jedno lepo druženje. Tu su revijalno takmičenje, tamo se zbiraju neki rezultati na kraju, tu su godišta 08, 09 i 10 i onda na kraju tih ligaških takmičenja pravi se tabela i onda je borba za plasman, znači prvo, drugo, treće mesto. Ako neko napravi pozitivan rezultat i to sve u ovom momentu, on ide kasnije, znači ovo je Rasinski okrug, pa ide onda do Jagodine, pa do Beograda gde je finalna takmičenja te lige. Podsjetimo, kraj jesenjeg dela prvenstva opštinske lige obeležit će derbi između OFK Kopaonika 1931 i fudbalskog kluba Kopaonik. Početak je u subotu 10. novembra na gradskom stadionu u Brusu u 13 časova.